Lijep pozdrav poštovani gledaoci, ovo je dnevnik televizije Slon iz čijeg sadržaja izdvajamo. Federalna vlada u ovoj godini smanjit će opterećenje na plate. Hoće li Tuzlanski kanton imati dovoljno novca za sve predviđene mjere? Isplata uvećanih penzija za maj počinje u ponedjeljak. Klanjena dženaza za 4 žrtve zločina u Zvorniku. Na 5 parkirališta u Tuzli počinje naplata parkinga i nedjeljom. Kako bi zaustavila odlazak radne snage iz Bosne i Hercegovine, vlada federacije će u toku ove godine smanjiti opterećenje na plaće, rekao je nakon sjednice vlade Federacije Bosne i Hercegovine zamjenik premijera federacije i federalni ministar razvoja, poduzetništva i obrta Vojin Mijatović. Intenzivno radimo sa Unijom poslodavaca, sa sindikatima na onome što je projekcija nedostajećeg dela koji će biti sigurno u budžetu, u onom segmentu van budžetskih fondova, onog momenta kada smanjimo opterećenje na platu, što će se definitivno desiti tokom ove godine. Postoje 2-3 modela u dosadašnjim pregovorima koji su bili, a ono što je svima nama bitno, a to je suzbijanje odlaska radne snage iz Bosne i Hercegovine, zapravo, pored ostalih stvari, prvi i osnovni uslov, molba, zahtev poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine je da smanjimo opterećenje na platu, čime ćemo njima osloboditi deo sredstava da mogu povećati plate i s time ostaviti radnike u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je smjernice ekonomske i fiskalne politike za period 2024-2026. godina. To je prvi korak ka izradi budžeta za 2024. godinu i njima su definisani prihodi i gornja granica rashoda, o kojoj se mora voditi računa, poručuje kantonalni ministar financija. Cilj je da se javne financije drže pod kontrolom, obzirom da kroz ove makroekonomske pokazatelje vidimo da će ekonomski rast u 2024. godini biti 2,7%, u 2025. 3%, a u 2026. 3,3%, što nam i nakon najnovijih projekcija od Federalnog ministarstva financija ukazuje da oblast javnih financija je pred jakim izazovima. Potrebno je dakle u narednom periodu da se sve one javne politike koje se promovisane u Tuzlanskom kantonu i koje provodi aktualna vlada dovedu u vezu i da se u stvari u vezu sa raspoloživim sredstvima kako ne bi došlo do prekoračenja onih budžetskih pozicija koje u stvari su definisane ovim dokumentom. Skupština Tuzlanskog kantona na vanrednoj sjednici stavila je van snage sporazum o preuzimanju osnivačkih prava u Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla, u kojima je i vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Federalna vlada je 2010. godine preuzela dio osnivačkih prava u Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla, a tek 12 godina kasnije imenovala je svoje predstavnike u organe ove zdravstvene ustanove. Narodski rečeno da mi želimo da se primjeni član 64 stav 3 Zakona o zdravstvenoj zaštiti u kome su osnivači federacija i Tuzlanski kanton, ali sa pravima i obavezama. Ne osnivači samo da stoje formalno pravnom papiru kao što ovdje stoji, mora se potpisati ugovor između dva osnivača o kojima ćemo zajedno dijeliti dobro i loše. A ne jedna strana će sve davati, a druga će imati prava kao ova druga koja ništa nije dala. Prema tome, ta vremena su prošla. Parlament Federacije Bosne i Hercegovine i Skupština Tuzlanskog kantona su u 2013. godine donijeli odluku o preuzimanju osnivačkih prava na osnovu koje Univerzitetski klinički centar Tuzla trebao nastaviti rad,
ali kao univerzitetsko-klinička bolnica. Međutim, to se nikada nije desilo. A na odluku Skupštine Tuzlanskog kantona oštro su reagovali iz kantonalnog odbora Socijaldemokratske partije Tuzla, pozivajući resorno ministarstvo, vladu i premijera Tuzlanskog kantona da se o ovom pitanju i svoje nadležnosti javno očituju, a nadležno tužilaštvo da preispita zakonitost pokrenutih procedura, navodi se u saopćenju. Gubitkom statusa univerzitetsko-kliničke bolnice i vraćanjem na nivo kantonalne bolnice, građani Tuzlanskog kantona ostaju uskraćeni za pružanje najsloženijih oblika zdravstvene zaštite na tercijarnom nivou, a studenti Medicinskog fakulteta u Tuzli za dodiplomsku i postdiplomsku nastavu, kao i naučno-istraživački rad. Saopštenjem za javnost oglasio se i menadžment Univerzitetsko-kliničkog centra Tuzla, u kome je navedeno između ostalog da Univerzitetsko-klinički centar Tuzla nije imao status naveden u saopštenju Socijaldemokratske partije u smislu statusa Univerzitetske kliničke bolnice, niti statusa koji mu je trebao biti obezbijeđen potpisivanjem ugovora o međusobnim pravima i obavezama između Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Dolaskom nove strukture rukovodstva započelo se sa rješavanjem ovih gorućih problema. Univerzitetski klinički centar Tuzla će i u narednom periodu zasigurno zadržati status vodeće medicinske ustanove u kojoj se primjenjuju savremene metode u liječenju i dijagnostičkim procedurama. Pratit će se i dostignuća nauke, kao i kontinuirana edukacija kadra, navodi se između ostalog u saopćenju. Na Šehidskom mezariju u Gornjoj Kalesiji danas je klanjana 25. kolektivna dženaza za 4 žrtve zločina počinjenih na području opštine Zvornik u proljeće i ljeto 1992. godine. Vječni smiraj 31 godinu nakon brutalnih likvidacija pronašli su Izet Manjić, rođen 1971. Senad Sulejmanović, rođen 1964. Sadika Hrbatović, rođena 1970. i Smajo Hamzabegović, rođen 1950. godine. U memorijalnom kompleksu do sada su ukopane 792 žrtve, a traga se za još 420 ljudi. Majske penzije koje su uvećane za 3,9% bit će isplaćene u ponedjeljak 5. juna. U skladu s tim najniža penzija iznosi 538 konvertibilnih maraka, zagarantovana 642, dok najveća penzija iznosi 2626 konvertibilnih maraka. Prosječna penzija korisnika samostalne penzije, a kojih je na isplati za maj 358.471 korisnik, iznosi 674 konvertibilne marke. Odluka Gradskog vijeća Tuzla o naplati parkinga nedjeljom stupila je na snagu. Parking će se naplaćivati tokom ljetne sezone na 5 javnih parkirališta koji se nalaze u blizini Panonskih jezera. Odluka Gradskog vijeća Tuzla da se tokom ljetne sezone parking na određenim parkiralištima naplaćuje i drugi dan vikenda stupila je na snagu. Već od ove nedjelje pa do 31. augusta građani Tuzle, ali i turisti plaćat će parking mjesto na 5 parkirališta koja gravitiraju u Panonskim jezerima. U javnom komunalnom preduzeću Saobraćaj i komunikacije Tuzla očekuju da će primjena ove odluke doprinijeti smanjenju saobraćajnih gužvi vikendima tokom ljetne sezone. Ovo je prvenstveno cilj za naše goste koji dolaze sa strane. Naravno, oni svi žele da dođu što bliže jezeru. Naravno, mi ćemo s ovim njima omogućiti i to je to. To je bio cilj na kraju. Reakcije građana na ovu odluku različite su. Dok jedni smatraju da je ova odluka prihvatljiva, drugi su mišljenja da u trenutnoj ekonomskoj situaciji ne bi trebalo uvoditi dodatne naplate. Pa makar jedan dan treba da bude. Mislim, navikli smo makar da nedeljom ne plaćamo parking. Naravno da treba. I tamo ljudi rade, treba održavati, treba neka. Vjerovatno postoji možda i tu neka vrsta opravdanosti, jer
onda bi vjerovatno došli ljudi tu da parkiraju, oni koji nisu došli na Panonska jezera. Pa ne bi trebalo, radi toga da što više naroda privlači. Ovako svijet gleda malo, finansijska situacija nije baš najbolja i onda, jel, znate šta. Ovo treba održavati. Ja mislim da je u redu da se parking površine naplaćuju. Na zapadu je to svagdje tako. Narod nema šta da jede, oni još parkinge da naplaćuju. Za parkirališta Jezero Zapad i Jezero Istok naplata nedjeljom je uvedena još 2017. godine. Ove godine Gradsko vijeće na prošloj sjednici usvojilo odluku gdje je znači uvedena još 3 parkirališta na području grada Tuzle, imajući u vidu da smo i prošle godine rekonstruisali Pregradsku autobusku stanicu, odnosno koja je bila zatvoreno parkiralište. Rekonstruisali smo, dobili smo još neki 100-tinjak mjesta, sada je to otvoreno parkiralište, to je sada uvedeno. Isto tako bila je rekonstrukcija Trga Slobode i Trg Slobode je uveden i gore Atik Mahala. Naplata parkinga nedjeljom tokom ljeta pokazala se uspješnom i 2017. godine. Očekivanja gradskih vlasti su da će takav ishod biti i narednih godina. Svjetski je dan roditeljstva. Na ovaj dan odaje se poštovanje roditeljima koji svojoj djeci pružaju ljubav, zaštitu i dom. Međutim, mnoga djeca, nažalost, nemaju priliku osjetiti pravu roditeljsku ljubav, ali za neke su tu djedovi i nene koji se za svoj unučad ponekad bore i više nego roditelji. Nakon priče o herojskoj borbi da postane hranitelj trojici unuka, donosimo priču o još jednom djedu heroju koji je svojim unučićima roditelj i oslonac. Ovako izgleda svaki Hajrudinov dan. Nakon što svoju unučad odvede u školu, odlazi kući kako bi pripremio sve što treba da ih dočeka iz škole. Brigu o svoje troje unučadi Hajrudin i njegova supruga preuzeli su prije nekoliko godina, nakon što su i njihov sin i snaha ostali na psihijatrijskom liječenju. Težak je, kaže, svaki dan, ali ljubav koju mu ova djeca uzvraćaju, on koristi kao energiju da ne posustaje. I tako da stižemo. Eto, ja i Nena nekako, je da je Nena malo lošije sa zdravljem, ali ipak pomažemo jedno drugom što treba i pokući joj pomognem, njima što treba pomognem, odvedi, dovedi, dođem tu u kuhnju da dignemo hranu, jer inače idemo tamo u gradsku kuhnju Merhamet i oni nam pomažu da se prehranimo. Tako, pošto ja imam stalno malu boračku i to čekam tu penziju, pa nadam se, bit će bolje ako Bog. Iako im je život nešto teži nego drugoj djeci kojoj su roditelji sve obezbijedili, ova djeca se ne žale. Najstariji unuk Amer je 8. razred, a Selma i Muhamed su 1. i 2. Svi su odlični učenici, a najstariji unuk i dobar fudbaler. Njegov mlađi brat sanja da će i on jednog dana biti sportista, a sestra želi postati trgovkinja. Djeda i Nenu, kažu, vole najviše. Igram se sa djedom. Čega se ti djed najviše igrate? Koje igre? Čovječne ljuce. I ko pobjeđuje? Pa djed. A ti? Ponekad. Šta oni tebi sve pomažu kod kuće? Pomažu mi zadaću. Dobro, a koliko ih voliš? Puno. Uvijek je, kažu stručnjaci, bilo djece koja odrastaju bez roditelja iz brojnih razloga, ali ističu da danas, iako mnoga djeca odrastaju u funkcionalnim porodicama, ostaju bez roditeljske ljubavi i empatije, zbog čega često padaju i u depresiju. Djetetu nije jedina pažnja kupiti skupe patike, skupiti telefon. Djeca traže pažnju, traže vrijeme, traži posvećenost. I to je ono možda ključ svega tog da izbjegnemo i to međuvršnjačko nasilje i porodično nasilje i da se djeca identifikuju sa roditeljima. Tako da su to prave neke vrijednosti koje čuvaju porodicu, čuvaju djecu. A upravo to svojim unucima pružaju Hajrudin i njegova supruga. Iako im nisu roditelji, na ovaj Međunarodni dan roditeljstva poručuju da se dječja ljubav ne može kupiti, ali da biste je osjetili, morate je i pružiti djetetu. Jedna je to velika radost kad vi imate svoju unuča, to je jedan veliki uspjeh kad vi tu svoju djecu
vaspitate, odgajate, školujete, sad pogotovo evo prolaze, idu dalje, ja se tome radujem. Znači, nemam umora, ne mogu da se umorim tu nikako kad je to radost, razumite? Ali to znaju djedovi i nene, da sa djeteta pređe, na primjer, samog sina je prešla ljubav na Muhameda, na Amera, na moju Selmu i tako da je to tačno tako, to je živa istina. A to znaju i osjećaju i djeca, najiskrenija bića, koja svima nama pružaju svoju bezuslovnu ljubav, a za uzvrat očekuju barem samo lijepu riječ i osmijeh. Upis djece u 12 vrtića javne ustanove Naše dijete počeo je danas i trajat će do 15. juna. U skladu sa raspoloživim kapacitetima, produženi boravak za djecu prvog razreda osnovne škole će biti organizovan u 9 vrtića. Podsjećamo da su cijene usluga povećane za 25%, pa tako cijena cijelodnevnog boravka iznosi 200, a poludnevnog 150 konvertibilnih maraka. Grad Tuzla i ove godine izdvojio je znatna sredstva za unapređenje projekata koji se tiču socijalne zaštite, ljudskih prava, ravnopravnosti spolova, ekologije, sporta mladih, te kulture i kulturno-historijskog nasljeđa. Riječ je o iznosu od preko 300.000 konvertibilnih maraka koji je raspodijeljen na 53 neprofitne organizacije. 7.000 konvertibilnih maraka dobilo je pozorište Mladi Tuzle za projekat Pozorište omladinskog aktivizma. Cilj projekta je animirati mlade snage Tuzle koje su u momentu COVID-a postale pasivne. To zapravo znači da ćemo mi od 1. augusta do 31. decembra realizovati nekoliko aktivnosti. Prva aktivnost podrazumijeva da ćemo osposobiti i stručno, ja bih rekao, edukovati nove omladinske lidere koji će voditi nove generacije djece i mladih ljudi. Nakon toga mi ćemo u periodu od septembra do decembra realizovati 60 radionica za 90 novih polaznika uzrasta od 14 do 26 godina. Prevencija trgovine ljudima još jedan je od projekata koji je dobio sredstva. Projekat bi trebao početi već narednog mjeseca, a trajat će do 31.12. ove godine. Radit ćemo sa mladim ljudima, znači, jer smo prepoznali da je to veliki problem među mladim Romima u gradu Tuzla. Samim tim želimo, znači, da osnažimo mlade Rome, da ih posebno romske djevojčice, znači da spriječimo i tu ranu udaju i znači da se podigne taj nivo, da imamo što veći broj obrazovanih mladih Roma i Romkinja u gradu Tuzla. Grad Tuzla u kontinuitetu podržava projekte nevladinih organizacija iz različitih oblasti života. One koji su za nas posebno važne jeste oblast mladih, oblast sporta, oblast društvenog života i iz budžeta za ovu godinu smo izdvojili skoro 319.000 konvertibilnih maraka i podržana su 53 projekta iz ovih oblasti. I u narednom periodu grad Tuzla će nastaviti izdvajati sredstva za ove oblasti. A potpisani su i ugovori sa neprofitnim organizacijama i javnim ustanovama kulture za događaje u okviru manifestacije Ljeto u Tuzli. Za ove namjene grad Tuzla iz budžeta je izdvojio 40.000 konvertibilnih maraka. Počeo je 28. ljetni univerzitet u Tuzli. Manifestacija će do kraja juna okupiti studente, profesore i građane iz Bosne i Hercegovine i svijeta koji će učestvovati na radionicama i predavanjima, ali i kulturno-zabavnom i sportskom programu. Centralna tema je obrazovanje za održivi razvoj. Bit će održani i dani karijere, te 5-dnevna škola novinarstva namijenjena učenicima srednjih škola i studentima. Imamo 3 međunarodne ljetne škole, puno gostiju sa strane, nekako nam je, pogotovo poslije onih pandemijskih godina, naročito drago da će se ove godine u Tuzli opet čuti strani jezici, da će doći mladi ljudi, da ćemo se moći svi družiti i formalno na univerzitetu, ali i neformalno kroz različite zabavne i kulturne i sportske događaje. Mi ćemo sada evo i zvanično kroz ljetni univerzitet imati priliku da direktno povežemo poslodavce sa studentima. Prethodnica ovoga je bilo potpisivanje sporazuma o saradnji sa Udruženjem poslodavaca Tuzlanskog kantona, tako da će Udruženje poslodavaca Tuzlanskog kantona ujedno
i sudjelovati na danu karijere. Tu će biti jedan bogat program radionica, imat ćemo jedno karijerno savjetovanje i prezentaciju studenata sa svojim uspješnim poslovnim idejama. Hemofarm, regionalni farmaceutski lider u čijim je pogonima u prošloj godini proizvedeno rekordnih 308 miliona pakovanja gotovih proizvoda i više od 7,1 milijardu jedinica, obilježio je 63 godine uspješnog poslovanja. Sloganom "Brinemo o zdravlju ljudi, brinemo o održivoj budućnosti", kompanija ističe da je briga o zdravlju ljudi i promocija humanosti jedan od najvažnijih zadataka. U ovoj godini plan je proizvesti 315 miliona pakovanja gotovih proizvoda, što bi predstavljalo i novi proizvodni rekord. Skupština Fudbalskog kluba Sloboda usvojila je ostavku Elmira Šećerbegovića, dosadašnjeg predsjednika upravnog odbora, koji je nakon ispadanja iz Premijer lige Bosne i Hercegovine svoj mandat stavio na raspolaganje Skupštini. Članovi tog tijela donijeli su odluku o raspisivanju javnog poziva za izbor novog mandatara upravnog odbora. Svi zainteresovani pojedinci trebaju najkasnije do 7. juna dostaviti svoj plan i program rada u prostorije kluba ili putem maila. Rukometni klub Sloboda potpisao je ugovore s trojicom novih igrača. Od sljedeće sezone crveno-crni dres nosit će Vladan Lončar, reprezentativac Bosne i Hercegovine, koji je svoju karijeru započeo u Visočkoj Bosni. Drugi igrač je Luka Knežević, također reprezentativac koji je ponikao u Banjalučkom Borcu, odakle dolazi, i treći igrač u Slobodi, Marko Lukić. A Rukometni savez Bosne i Hercegovine po prvi put organizuje izbor najboljeg rukometaša i rukometašice te najboljeg trenera. U ovom izboru biraju najbolju rukometašicu i rukometaša u Bosni i Hercegovini te najbolju rukometašicu i rukometaša iz Bosne i Hercegovine u inostranstvu, kao i najboljeg bosansko-hercegovačkog trenera ove sezone u ženskom i muškom rukometu. Po uzoru na najrelevantnije izbore na svijetu i ovaj se sastoji iz dva dijela. Priliku da glasaju za najbolje imat će treneri i publika, a svim izabranima bit će uručeni prigodni pehari za najbolje. Toliko u Dnevniku televizije Slon. Pogledajte informacije o planskom isključenju električne energije na području Tuzlanskog kantona. Hvala vam za pažnju i ugodno večer uz naš program.